Japanski ambasador u Bosni i Hercegovini te izaslanici ITF-a i BH Maka danas su kao donatori i projektanti prisustvovali primopredaji deminiranih površina predstavnicima Brčko distrikta. Nova redovna sjednica Skupštine distrikta 15. marta. Na dnevnom redu dominiraju novi zakoni ove lokalne zajednice. Međunarodni sud pravde u Hagu odbacio zahtjev za reviziju presude po tužbi Bosna i Hercegovina protiv Srbije. U studiju je večeras Dejana Krstić. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Objektiv. Ambasador Japana u Bosni i Hercegovini Kazuo Ogawa, direktor ITF Enhancing Human Security Damian Bergant i predstavnik BH Maka prisustovali su danas primopredaji deminiranih površina predstavnicima Brčko distrikta te opštinama Šamac, Domaljevac, Šamac i Donji Žabar. Vlada Japana za deminiranje na području ove tri opštine i Brčko distrikta donirala je oko 1.300.000 konvertibilnih maraka. Na području kojim se nekada protezala linija razdvajanja zaraćenih strana u Brčko distriktu te u opštinama Šamac, Donji Žabar i federalnoj opštini Domaljevac-Šamac, zahvaljujući pomoći japanske vlade, sada su sumnjive površine smanjene za više od 503.000 metara kvadratnih. Što se tiče pomoći u deminiranju na nivou cijele Bosne i Hercegovine, japanski ambasador u Bosni i Hercegovini Kazuo Ogawa je istakao da vlada njegove zemlje je uložila oko 8,3 miliona maraka. Ta važnost japanske donacije, odnosno japanske pomoći, je u stvari usmjerena ka ekonomskom razvoju i naravno zemlji koja treba da se razvije i gledajući sa aspekta Japana, to je velika važnost generalno posmatrajući. Direktor ITF-a, inače implementatora ovih projekata deminiranja, Damian Bergant, rekao je da je ta organizacija u Bosni i Hercegovini još od 1999. godine. On je iznio podatak da je na tretiranoj površini od 503.000 kvadrata u ove četiri lokalne zajednice ukupno pronađeno 69 mina i 150 neeksplodiranih ubojnih sredstava. No to nije sve što je ITF radio ovdje. Mi smo u Bosni i Hercegovini uradili puno stvari, pogotovo na području deminiranja, pa i na području pomoći žrtvama mina. Znači, mi smo sad već skoro 20 godina ovde i ITF će biti do kraja. Sve do zadnje mine u Bosni i Hercegovini mi ćemo biti prisutni i nadam se da ćemo imati ovakvu potporu kao što imamo sad sa strane Japana. Šef Odjeljenja za javnu bezbjednost vlade Brčko distrikta Edin Zajmović napomenuo je da je ovaj projekat usmjeren na povratničku mjestnu zajednicu Lipovac, gdje je deminirana površina oko rječice Lukavac. Svaka pomoć Brčko distriktu je veoma značajna, pogotovo u sferi deminiranja pomoći povratničkim mjesnim zajednicama. Načelnik opštine Šamac Đorđe Miličević podsjetio je da je ova lokalna zajednica poslije rata imala površinu od 24 miliona metara kvadratnih pod minama, a da je ta površina danas smanjena na 1,3 miliona metara kvadratnih. Projekat je na području opštine rađen na četiri lokacije i ukupno je negdje oko 243.000 metara kvadratnih očišćeno ovim projektom. Nije ovo prvi put da vlada Japana pomaže opštini Šamac. Ona je pomogla i s aspekta posle poplava obnovi doma zdravlja i ja koristim priliku naravno da se vladi Japana oko ovoga zahvalim. Zamjenik načelnika opštine Domaljevac Šamac Miroslav Lucić naveo je da je u ovoj opštini deminiranje pri kraju. Pored toga što je jedna od najzagađenijih općina sa sumnjivom površinom nakon proteklog rata, tako smo i statistički pretrpjeli mnogo žrtava. Na području općine Domaljeva-Šamac imamo 10 poginulih stanovnika te 26 ozlijeđenih nakon proteklog rata. Što se tiče opštine Donji Žabar, opština Donji Žabar je deminirana 90%. Opština Donji Žabar je svojom sjevernom stranom imala problem tog miniranja. Želio bih samo da kažem da u opštini Donji Žabar na svu sreću ni u ratu, ni posle rata, ni jedan minsko-eksplozivni sredstvo nije aktivirano. I pored rapidnog smanjenja sumnjivih površina, u Posavini i dalje ostaje značajna opasnost od zaostalih mina, upozoravaju iz BH Maka. Bez obzira znači na uložene sve napore, ostaje i dalje problem i što je poruka i dalje stanovništvu,
da vodi računa o stradanju. Imali smo onaj ružan slučaj u Pelagićevu, što znači da uvijek napominjemo, mi znamo 60% minske situacije, međutim, znači još se uvijek pojavljuje minska polja za koje niko nema evidenciju. Iz BiH Maka je najavljeno da će 7 projekata deminiranja u ovoj godini finansirati vlada Njemačke. Nova redovna sjednica Skupštine Brčko distrikta, 7. po redu u novom sazivu brčanske vlasti, bit će održana u srijedu 15. marta. Dogovoreno je to na današnjem pripremnom sastanku na kome je preciziran dnevni red od ukupno 20, kako su akteri skupa ocijenili, značajnih tema i života ove lokalne zajednice. Nova redovna sjednica Skupštine Brčkog distrikta, sudeći po današnjem pripremnom sastanku, bit će karakteristična po poprilično obimnom dnevnom redu, a akcenat u raspravi očekuje se u procesu donošenja novih zakona ove lokalne zajednice. Zakon o mladima koji se dugo iščekuje, u drugom čitanju zakon o porezu na dohodak, imamo dakle, razmatrat ćemo i prijedlog budžeta za 2017. godinu kako na ovoj tako i na svim narednim sjednicama. Također ima i set zakona koji se odnose na Direkciju za financije, Trezor, Poresku upravu i javnu imovinu, a koji podrazumijevaju uvođenje mandata rukovodiocima tih organizacija. Odluke o utvrđivanju javnog interesa i ovoga puta su prevashodno predmet posebnog zanimanja građana na čije zadovoljavanje neposrednih interesa se odnose. Pitanju je cestogradnja, kao i odluka o formiranju skupštinske komisije za spomenike, obzirom da dakle, po zakonu o spomenicima ne mogu se graditi dok konsenzusom skupštinska komisija ne da svoju saglasnost. Evo i to ćemo sada odblokirati, tako da evo, dnevni red je jednoglasno podržan, cijenim da ćemo imati vrlo dobru i konstruktivnu raspravu u parlamentu. Predsjednik Kadrić veće zanimanje i parlamentaraca i javnosti prepoznaje u nacrtima izmjena Zakona o porezu na dohodak i Zakona o mladima. Velika su očekivanja od ovog Zakona o mladima da ih se praktično involvira u kreiranje politika koji se tiču mladih i mogućnosti da olakšavaju svoju poziciju u Brčkom distriktu. Podrazumijeva i formiranje određenih tijela gdje će moći sugerirati vladi kako neka pitanja treba kreirati i rješavati u korist kategorije mladih ljudi. Poenta pak izmjena Zakona o porezu na dohodak je u tome što se nudi prilika mladima da kroz poreske olakšice lakše dođu do stana, na primjer. Na dnevnom redu nove redovne sjednice Skupštine Brčkog distrikta jeste i strategija urbanističkog razvoja ove lokalne zajednice. Strategija razvoja Brčkog distrikta je preduslov dakle, za izradu prostornog plana Brčkog distrikta koji već praktično curi i moramo dakle, učiniti sve da sustignemo to vrijeme. Naravno, vrlo brzo ćemo imati izmjene i dopune zakona o prostornom planiranju i građenju kako ne bismo doveli u poziciju niti fizička, niti pravna lica na području distrikta, niti samu vladu dakle, da ne mogu dobiti građevinsku i urbanističku dozvolu. Poseban značaj ove skupštinske sesije je i u tome što će na taj način biti stvoreni uslovi za definisanje potencijalnih industrijskih zona, što svakako treba da bude pokretačka snaga razvoja grada. Još jedna parlamentarna observacija budžetskog prijedloga, obavezujuća je normativna odredba, a ozbiljno pitanje iste priče jeste obezbeđivanje sredstava za budžet kapitalnih potreba. Mi ćemo od ponedjeljka, dakle, voditi razgovore sa svim šefovima odjeljenja institucija kako bismo na neki način osigurali sredstva umanjenjem dijela budžeta koji je sada u parlamentarnoj proceduri na poziciji plata i materijalnih troškova i grantova da bismo nadomjestili ta sredstva za važnije infrastrukturne projekte na području distrikta. Upravo danas na sastanku skupštinske većine, kaže Esed Kadrić, desit će se još jedan pokušaj usaglašavanja u dilemi da li Kancelarija za koordinaciju korupcije treba da bude tijelo u sastavu postojećih upravnih struktura ili nezavisna institucija, od čega zavisi sudbina dva antikoruptivna zakona. Zakon o kancelariji ili tijelu za borbu i prevenciju korupcije će biti danas razmatran na parlamentarnoj većini gdje ćemo ja i gradonačelnik pokušati uvjeriti dakle, ostale sudionike u vladajućoj koaliciji da je nužno da se na ovaj način pozicionira to tijelo. Sve drugo bi
bila improvizacija i praktično neprovodivost u smislu neke efektivne borbe protiv korupcije. Nova redovna sjednica Skupštine Brčkog distrikta bit će održana u sljedeću srijedu. Međunarodni sud pravde u Hagu odbacio je zahtjev za reviziju presude po tužbi Bosna i Hercegovina protiv Srbije zbog spornog legitimiteta pravnog zastupnika Sarajeva, javio je RTS. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić potvrdio je za Tanju gdje je Međunarodni sud pravde u Hagu odbacio zahtjev za reviziju presude. Kako javio Evroblicu, obrazloženju se navodi da je razlog taj što nije bilo saglasnosti tri člana predsjedništva Bosne i Hercegovine prilikom Softićevog imenovanja da bude na čelu revizije. Odluka Međunarodnog suda pravde u Hagu da ne prihvati zahtjev za reviziju presude po tužbi BiH protiv Srbije je konačna i predstavlja definitivnu tačku na ovaj postupak, izjavila je dugogodišnji advokat na predmetima ratnih zločina u Hagu i pred sudom Bosne i Hercegovine Vasvija Vidović. Sud je propisno razmotrio mišljenje članova predsjedništva Bosne i Hercegovine koja su iznijeli u svojim pismima. Sadržaj ovih pisama pokazuje kako nikakvu odluku nisu donijela nadležna tijela u ime Bosne i Hercegovine kao države, navodi se u pismu koje je upućeno članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, a koje su objavili mediji. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović pozdravio je odluku Međunarodnog suda pravde u Hagu koji je odbio zahtjev Bosne i Hercegovine za reviziju presude protiv Srbije, ističući da je takva odluka bila jedino moguće rješenje saopšteno iz parlamenta Srpske. Predsjednik SBB-a Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić rekao je da će SBB, nakon što je Međunarodni sud u Hagu odbio reviziju presude, vrlo ozbiljno analizirati stvari koje SDA bude predlagao u ime bošnjačkog naroda. Što se tiče Izetbegovića, koji nas je na onom čuvenom skupu sa 50 odgovornih ličnosti uvjeravao da bošnjačka strana i njegov tim ima sve pravne argumente, očekujem da obrazloži bošnjacima i žrtvama zašto je imao pogrešnu procjenu i stoga izvuče politički zaključak o svojoj ličnoj političkoj poziciji, dodao je Radončić. Bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović održao je preskonferenciju nakon odluke Haškog tribunala da se zahtjev za reviziju odbaci, poručivši da je sud donio političku odluku. Na pitanje da prokomentariše izjave predsjednika SBB-a Fahrudina Radončića da treba pojasniti argumentaciju koja je podnesena sudu u Hagu, rekao je da Radončić nije relevantan kao ni njegovi stavovi. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je odluka Međunarodnog suda pravde u Hagu da odbije zahtjev za reviziju presude protiv Srbije očekivana, ali da je time riješen samo jedan problem. Ostaje onaj glavni zloupotrebe ovlaštenja jer je neko pokušao da u ime Bosne i Hercegovine premesti odlučivanje iz predsjedništva Bosne i Hercegovine u Sarajevsku vijećnicu i da saglasnost za djelovanje nekadašnjem agentu Bosne i Hercegovine pred sudom u Hagu Sakibu Softiću, rekao je Dodik. U nastavku ostale agencijske vijesti iz Bosne i Hercegovine i regiona. U Banja Luci je danas održana zajednička sjednica Vlade Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Na preskonferenciji održanoj nakon sjednice premijer Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da su vlade Srpske i Federacije BiH opredjeljene da sprovode aktivnosti iz reformske agende i da je neophodno raditi na zaštiti domaće proizvodnje, ne ugrožavajući međunarodne sporazume. Prema njenom mišljenju, odgovorne vlasti moraju težiti povezivanju obrazovanja sa tržištem rada i uvođenju trezorskog poslovanja u oblasti zdravstva. Ona je navela da su dvije vlade podržale realizaciju određenih infrastrukturnih projekata, među kojima je brza saobraćajnica od Sarajeva do Beograda. Nakon zajedničke sjednice Vlada Republike Srpske i Federacije BiH održane u Banja Luci, predsjednik Vlade Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić rekao je da je u zavisnosti od entiteta do sada realizovano od 40-60% obaveza iz reformske agende koja ima 6 poglavlja. Novalić je istakao da je ostao manji dio obaveza koje se odnose na socijalne zakone, poslovno okruženje i vladavinu prava i to uglavnom u Federaciji BiH. Novalić je naglasio da je dogovoreno da svakih 6 mjeseci, a najmanje jednom godišnje budu održavane zajedničke sjednice vlada Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine.
Predsjednici HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović i SBB-a Fahrudin Radončić nakon današnjeg sastanka dvije stranačke delegacije u Mostaru najavili su da će pokušati da motivišu trećeg koalicionog partnera SDA da promijeni dosadašnji koncept rada kako bi se napravili iskoraci u Bosni i Hercegovini i riješili ključni problem jer dosadašnji dogovori nisu ispunjavani. Sagovornici su ocijenili da su odnosi HDZ-a i SBB-a na zavidnom nivou. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović ocijenio je da je najavljeni dolazak premijera Srbije Aleksandra Vučića u Sarajevo hrabar i sjajan potez i u suštini šamar svima onima koji prizivaju konflikt. Onima koji su kreatori krize, to je njegov odgovor. Mislim da je to važna poruka za Bosnu i Hercegovinu, izjavio Šarović za televiziju N1. Direktor Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica Milorad Kojić smatra da Bošnjaci u Institutu za nestala lica Bosne i Hercegovine ne žele da bude uspostavljena centralna evidencija nestalih zbog manipulacija radi lažnog prikazivanja broja stradalih Bošnjaka u Srebrenici. On smatra da je ovakva situacija potvrda opravdanosti insistiranja Republičkog centra na uspostavljanju centralne evidencije nestalih u BiH koja mora sadržavati podatke o jedinstvenom matičnom broju nacionalnosti, statusu i okolnostima nestanka lica tokom proteklog rata. Direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić ocijenio je da je nakon protivljenja Beograda, Moskve, Pekinga, Vašingtona i NATO-a jasno da danas neće biti formiranja takozvane vojske Kosova uprkos najavama predsjednika samoproglašenog Kosova Hašima Tačija. On je ocijenio da protivljenje Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a formiranju vojske Kosova predstavlja nesumnjivo veliki diplomatski uspjeh Srbije. Drugog dana potrage za nestalim 10-godišnjim Konstantinom Stjepićem u Loparama od jutros je uključeno više od 300 ljudi i brojna tehnika, a očekuje se i dolazak helikoptera, rekao je Željko Kerović, načelnik opštinskog odjeljenja u čijoj je nadležnosti civilna zaštita. Prema njegovim riječima, u potragu za dječakom koji je dijete sa posebnim potrebama obolio od autizma, uključeno je 150 policajaca Republike Srpske, pripadnici Republičke uprave civilne zaštite i Federalne uprave civilne zaštite. Na terenu su i pripadnici Gorske službe spašavanja distrikta Brčko, vatrogasci, lovci i mještani, kao i majka i starija Konstantinova sestra. Kerović kaže da se u pretrazi terena na planini Majevici koriste i psi tragači kao i najsavremenija tehnika poput dronova. U zavreloj atmosferi praćenoj brojnim replikama na današnjoj sjednici Skupštine grada Bijeljine usvojena je odluka o kreditnom zaduženju u iznosu od 4 miliona konvertibilnih maraka. Opozicija je imala brojne primjedbe. Tvrde da su kreditna zaduženja sve češća i sve veća, a obrazloženja za trošenje kreditnih sredstava nepotpuna. Skupština grada Bijeljine usvojila je krajem decembra 2016. odluku o kreditnom zaduženju od 15,9 miliona maraka, koje je trebalo da posluži za reprogramiranje dugova iz prethodnog perioda. Međutim, zbog visoke kamatne stope od 5,3%, koja bi zahtijevala vraćanje još 4,6 miliona konvertibilnih maraka, gradska uprava je odustala od prvobitne odluke, tvrdi gradonačelnik Miće Mićić. On kaže da su se uz saglasnost Ministarstva finansija Republike Srpske odlučili na namjenski kredit od 4 miliona, koji s kamatom iznosi oko 5 miliona maraka. S tim sredstvima ukupno kreditno zaduženje grada iznosi 31 milion konvertibilnih maraka. 2 miliona damo za infrastrukturne projekte, prije svega za Orio projekat i dio infrastrukture na industrijskoj zoni i 2 miliona za stare dugove. Mi imamo još dvije godine veliku ratu kredita 6 miliona maraka godišnje i zbog toga smo htjeli da to reprogramiramo. Nama ostaje taj teret tih 6 miliona i bit će nam mnogo teže sa zaduženjem od samo ovih 4 miliona nego da smo uzeli 15,9 miliona. Odbornici SNSD-a burno su reagovali na novu odluku o kreditnom zaduženju, prvenstveno zbog toga što su dobili krajnje neozbiljno i iritantno obrazloženje o odustajanju od odluke iz decembra 2016. Šef kluba ove političke partije, Nedeljko Ćorić, kaže da je krajnje nekorektno da gradska uprava okrivi banku za propadanje te odluke. Ono što građani Bijeljine moraju da znaju, da gradska uprava grada Bijeljina nije nikada ni pokrenula
proceduru nabavke sredstava po toj odluci od 15 miliona i 900 hiljada konvertibilnih maraka. Oni su je stavili danas van snage i donijeli novu odluku o kreditnom zaduženju na 4 miliona maraka. Ćorić kaže da nova odluka o kreditnom zaduženju i nije toliko sporna. Koliko je sporno gdje će biti utrošena ta 4 miliona maraka? On se nada da će bar dio sredstava otići na projekat izgradnje kanalizacione mreže, jer SNSD podržava sve infrastrukturne projekte u gradu. Svakako je da sada dolazi na naplatu i one obaveze koje su stvorene zbog predizborne kampanje koja je bila aktivna, koja je potrošila mnogo novca, i to jedno nesavjesno poslovanje i jedan nedomaćinski odnos prema budžetu grada Bijeljina sada je došao na naplatu. Ono što se troši u projekatoriju, gdje mi dobijamo dio bespovratnih sredstava, gdje svakako i Vlada Republike Srpske i Resorno ministarstvo poljoprivrede apliciralo zajedno sa gradom Bijeljina za taj projekat, ta sredstva su odobrena, ali ono što nama je smetalo, što nismo dobili detaljno obrazloženje za koje namjene će se trošiti ta sredstva, u kom iznosu. Novo kreditno zaduženje neprihvatljivo je za Ljubišu Petrovića, odbornika pokreta Uspješna Srpska, koji zajedno sa SNSD-om i Socijalističkom partijom čini opoziciju u Bijeljinskom parlamentu. On kaže da niko od njih nije dobio obrazloženje gdje će biti utrošeno više od pola kredita. I mislim da je to korektno da se jednostavno građanima Bijeljine kaže u koje se svrhe novac njihov potrošio, znači iznos od preko 2 miliona maraka. Na petoj sjednici Skupštine grada Bijeljine imenovani su i načelnici odjeljenja gradske uprave, koji su danas položili zakletvu. Tri načelnika dolaze iz redova SDS-a, tri PDP-a, dva DNS-a, po jedan iz NDP-a i SDA. Članovi Udruženja hroničnih bubrežnih bolesnika okupili su se danas na Trgu mladih u Brčkom kako bi obilježili Svjetski dan bubrega koji se održava svake godine drugog četvrtka u martu. Članovi udruženja su podsjetili na loš položaj oboljelih, nezainteresovanost vlasti da donese zakone koji bi olakšali borbu sa ovom bolešću, ali i ostale svakodnevne probleme sa kojima se bubrežni bolesnici suočavaju. Udruženje hroničnih bubrežnih bolesnika okuplja 100 članova, od kojih 69 dijaliznih pacijenata, 8 transplantiranih i 3 pacijenta koja čekaju na transplantaciju. Moto ovogodišnjeg okupljanja je bubrežna bolest i gojaznost, kako bi se ukazalo na opasnosti koje pretilost može izazvati osobama sa oboljelim bubrezima. Predsjednik Udruženja hroničnih bubrežnih bolesnika Hadžib Karamujić kaže da se ovakva okupljanja organizuju s ciljem edukacije oboljelih, članova njihovih porodica pa i stanovništva, ali uprkos tome postoji još neki problemi na koje članovi udruženja ne mogu da utiču. Oni zavise od predstavnika vlasti. Još uvijek nismo riješili problem prostorije, iako pokušavamo to sa vladom, vlada nam je obećala to riješiti, međutim evo već treću godinu nikako da iznađemo tu jednu prostoriju koja bi bila za bubrežne bolesnike. Predrag Peranović dugogodišnji je član udruženja. On je 2009. godine imao transplantaciju bubrega koja je koštala 136.000 maraka. Troškove snosio samostalno, nakon operacije Fond zdravstvenog osiguranja izvršio je povrat dijela novca, tačnije 46.000 konvertibilnih maraka. Mada bi to sada apelo kad bi neko prikupljao od budućih pacijenata koji bi se trebali transplantisati, kad bi bilo moguće da se uz dogovor socijalnog fonda dadnu pacijentima unaprijed pare toliko koliko bi oni nadoknadili, da bi ljudi došli lakše do novca, da bi obezbijedili da bi se mogli transplantisati. Pacijenti u Brčko distriktu kojima je potrebna transplantacija sarađuju sa neprofitnom i nevladinom organizacijom Otvorena mreža, jer obezbijeđuju operacije van Bosne i Hercegovine. Novac sakupljaju preko humanitarnih organizacija, koncerata te raznih donacija. Savo Petričević, član udruženja, na pola je puta da sakupi novac za transplantaciju. Sada ima 40, a potrebno mu je 80.000 konvertibilnih maraka. To je novac od građana Brčkog distrikta, građana iz dijaspore, crkve, nevladnih organizacija, ljudi dobre volje. Znači sve sto pare, znači od moje prijatelja, familije, znači sve to, znači ljudi dobre volje. Znači ništa nisam dobio vlade, znači i dalje skupljam.
Time bi se Bosna i Hercegovina više približila članstvu u Eurotransplantu, organizaciji koja pruža usluge transplantacijskim centrima, laboratorijama i donorskim bolnicama koje međusobno sarađuju u 7 zemalja. To bi pacijentima znatno olakšalo šansu za pronalaženje donora, ali i brže sticanje uslova za transplantaciju. Na području opštine Vukosavlje nalazi se veliki broj divljih deponija. One ne samo da predstavljaju estetski problem, već mogu imati daleko sežne posljedice po ekologiju i zdravlje ljudi. Da li rešenje videonadzor na kritičnim mjestima, pitaju se nadležni, ističu da je jedino neupitna njihova rješenost da se sa pojavom divljih deponija ozbiljno pozabave. Ovo je samo jedna od brojnih divljih deponija koje se nalaze na području opštine Vukosavlje. Nalazi se pokraj puta između mjesnih zajednica Gnionica i Jezero. Ružna slika, ali mogući izvor zaraze i zagađenja. No ako je suditi prema riječima prvog čovjeka opštine Borislava Rakića, taj problem bi uskoro trebalo da bude riješen većim angažovanjem javnog komunalnog preduzeća Ekočistoća, koje će dobiti zadatak da ukloni svaku pa i najmanju deponiju. Poslije toga slijedi sprečavanje stvaranja novih. Zanimalo nas je kako. Nakon toga ćemo na kritična mjesta postaviti bežični videonadzor koji će u svakom trenutku snimati te lokacije i u slučaju da se desi da nesavjesni građanin, prolaznik ili bilo ko baci najobičniju vrećicu smeća, mi ćemo to evidentirati i sankcionisati prema odlukama o komunalnom redu koje ćemo evo na nekim od narednih skupština donijeti. Ko baca smeće gdje stigne, još se ne zna, ali se zna da mnoga domaćinstva nisu sklopila ugovor o pružanju komunalnih usluga sa javnim komunalnim preduzećem Ekočistoća. To je uradilo tek njih oko 1100, od ukupno 3000 koliko ih ima na području opštine Vukosavlje. Htjela bih apelovati na sve stanovnike opštine Vukosavlje koji nemaju ugovor da se priključe u redovan odvoz smeća kako bi nam opština bila urednija i čišća, pošto stvarno cijene nisu visoke, kreću se od 4,5 do 8 maraka, mislim da to nije veliki iznos, prilagođen je nekako situaciji socijalnoj karti opštine Vukosavlje i samim tim bi bilo se urednije. Ne bi se moralo misliti na te divlje deponije koje stvaraju stvarno probleme. Da im to jeste zaista cilj, govori i podatak da su u januaru ove godine nabavili novo vozilo za koje su iznos od oko 36.000 maraka zajedno obezbijedili opština i komunalno preduzeće. Sa novim kamionom moći ćemo više efikasnije i ekonomičnije obavljati poslove, što do sad nije bilo moguće jer je od dosadašnji kamion bio izrazito star. Dosta smo sredstava izdvajali za servisiranje tog kamiona. Prema riječima direktorke Ekočistoće, zahvaljujući savremenom kamionu, omogućen je i odvoz smeća u brdskom području opštine, što u ranijem periodu nije bilo moguće činiti. Ona također kaže da su stvorili uslov da odvoz i deponovanje komunalnog otpada obavljaju kvalitetno i redovno, uz poziv građanima da redovno izmiruju svoje obaveze. Ovog vikenda u Brčkom se igraju utakmice finalnog turnira Kupa Bosne i Hercegovine za odbojkašice i odbojkaše. Najavljeno je to na današnjoj preskonferenciji koju su zajednički održali rukovodstvo i igrači ženskog odbojkaškog kluba Jedinstvo Bimal, pobjednice prošlogodišnjeg kupa i odbojkaškog kluba Mladosti iz Brčkog prošlogodišnjeg pobjednika u muškoj konkurenciji. Finale u ženskoj konkurenciji igra se u subotu, u muškoj dan kasnije, a očekivanja brčanskih odbojkašica i odbojkaša su velika. Ekipa Mladosti je apsolutni favorit na ovom takmičenju, odnosno kupu. Ulazimo rasterećeno jer smo ostvarili određeni cilj u ovoj godini, obezbijedili smo opstanak u ligi i idemo na sve ili ništa. Bez obzira s kakvom ekipom nastupate, kakvom se sastavu, bi imali Jedinstvo ekipa od koje se očekuje da igra minimalno finale, a kad dođemo do finala očekuje se da se pobjedi. Kao što reče Dijana, svaki drugi rezultat bi bio neuspjeh, da, ali to ne znači da smo mi sigurni pobjednici. Mi se moramo boriti, igrati, dobiti, jer kao što rekoše moje prijatelji i kolege iz Mladosti Jedinstva, ovo je jedna utakmica. Slijede vijesti svijeta. Broj nastradalih u požaru u državnom utočištu za djecu u Gvatemali popeo se na 22, zbog čega je u zemlji proglašena trodnevna žalost. Sve nastradale tinejdžerke stare su između 14 i 17 godina, saopštili su zvaničnici. Na desetine djevojčica prebačeno je u bolnicu, a mnoge od njih sa ozbiljnim opekotinama. Prema navodima bolničkih zvaničnika, u požaru je povrijeđeno 38 osoba, od kojih je 16 u kritičnom stanju. Vjeruje se da je požar izazvan tokom pobune tinejdžerki protiv osoblja skloništa.
Dan pošto je Wikileaks objavio povjerljiva dokumenta prema kojima je američki konzulat u Frankfurtu korišćen kao skrivena hakerska baza CIA, oglasilo se njemačko tužilaštvo. Ispitat će podatke Wikileaksa i ako se utvrdi da postoje dokazi o konkretnim krivičnim djelima, otvorit će zvaničnu istragu. Bijela kuća ne želi da potvrdi autentičnost objavljenih podataka, ali saopštava da je predsjednik Trump izuzetno zabrinut zbog curenja povjerljivih informacija i da će oni koji su za to odgovorni biti krivično gonjeni. Wikileaks otkriva da je američka centralna obavještajna agencija zloupotrebljavala proizvode najvećih kompanija kao što su iPhone, kompanija Apple, telefone i uređaje sa operativnim sistemom Android, kompanije Google, Microsoftov operativni sistem Windows i Samsungove TV uređaje i pretvarala ih u svoje oruđe i prikrivene prislušne uređaje. Njemačka kancelarka Angela Merkel izjavila je da ne mogu da budu tolerisane izjave turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana. Ona je ocijenila da nema mjesta prihvatanju njegovih izjava i izjava drugih zvaničnika u kojima optužuju Berlin za nacističku praksu. Merkel je u parlamentu rekla da su takvi komentari tužni i nevjerovatno neumjesni i da nisu opravdani. Erdogan je kritikovao odluku njemačkih gradskih vlasti da otkažu tri skupa u znak podrške referendumu u Turskoj o uvođenju predsjedničkog sistema, na kojima je trebalo da se obrate turski ministri. Erdogan je izjavio da se takva praksa ne razlikuje od nacističke. U Njemačkoj živi oko 1.400.000 ljudi turskog porijekla koji imaju pravo da glasaju na referendumu. Američki predsjednik Donald Trump predložio je bivšeg guvernera Jute, Johna Huntsmana, za ambasadora u Rusiji, prenio je Washington Post. Iz Kremlja poručuju da će poželjeti dobrodošlicu svakome koji je spreman da unaprijedi odnose dvije zemlje. Washington Post je naveo da je Donald Trump ponudio Johnu Huntsmanu ambasadorsko mjesto prošle nedjelje i da je bivši guverner prihvatio tu funkciju. Japanski ambasador u Bosni i Hercegovini te izaslanici ITF-a i BH Maka danas su kao donatori i projektanti prisustvovali primopredaji deminiranih površina predstavnicima Brčko distrikta. Nova redovna sjednica Skupštine distrikta 15. marta. Na dnevnom redu dominiraju novi zakoni ove lokalne zajednice. Međunarodni sud pravde u Hagu odbacio zahtjev za reviziju presude po tužbi Bosna i Hercegovina protiv Srbije. Poštovani gledaoci, pratili ste Objektiv. Hvala na pažnji i prijatno. Dobro večer. U Bosni i Hercegovini je danas bilo promjenljivo oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima uz uglavnom slab vjetar sjeveroistočnog smjera. Maksimalna temperatura u Brčkom danas je iznosila 13 stepeni. Najviše dnevne temperature na širem području Bosne i Hercegovine kretale su se od 8 stepeni u Sarajevu do 18 stepeni Celzijusovih, koliko je danas izmjereno u Trebinju. Meteorolozi za sutra najavljuju pretežno oblačno vrijeme sa kišom. Prema večeri očekuje se pad temperature, pa će kiša u višim predjelima preći u susnježicu ili snijeg. Duvaće je umjeren do pojačan vjetar sjevernog smjera. Jutarnja temperatura kreteće se od 0 do 6, a najviše dnevna od 5 do 12 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike mogu izazvati uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje astmatičarima i reumatičarima.
Kod osjetljivih osoba su moguće meteoropatske reakcije u blažoj formi, a svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje dodatan oprez. Toliko o vremenskim prilikama. Do narednog izvještaja o vremenu, veliki pozdrav!